Posljednji sastanak BiH lidera sa evropskim zvaničnicima pokazao je sav optimizam i opredjeljenost vlasti Bosne i Hercegovine da riješe pitanje Sejdić-Finci. Nažalost, izgleda da rješenja za ovaj slučaj Sejdić-Finci nema u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku. Nisam više uvjeren da ćemo se lako dogovoriti oko izbora članova predsjedništva po istom modelu. 7 ljudi koji vode ovih 7 stranaka, uključujući i mene, nemaju trenutno političku volju. Bez političke volje, dogovora o presudi Sejdić-Finci, bez stupanja na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, put Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji bio bi zamrznut. Vrlo jasno je poručio Evropski komesar za proširenje. To je posljednje što građani BiH trebaju ili zaslužuju. Zaista bi bilo izuzetno loše po građane ove zemlje koji žele bolju budućnost i to naročito u vrijeme kada ostale zemlje u regionu napreduju ka Evropskoj uniji, a BiH se izlaže velikom riziku da zaostane. Analitičari kažu da Evropa još uvijek nije digla ruka od Bosne i Hercegovine, ali da BiH jeste od Evrope. Zapravo, BiH političarima savršeno odgovara stanje kakvo jeste, jer u njemu odlično funkcionišu. I od toga imaju, ajde kažem, i materijalne koristi, imaju moć, tako da bilo kako približavanje Evropskoj uniji u principu njima nije prioritet. Ono što se očekuje nakon ovog posljednjeg odbijanja dogovora jeste očigledno dalji nastavak agonije. Bijeg od agonije barem deklarativno neki vide u odustajanju od ultimativnog branjenja bilo koje pozicije. Mora svako odustati od maksimalističkih zahtjeva i doći do jednog srednjeg rješenja gdje je moguće otkloniti diskriminaciju. Diskriminaciju u Ustavu Bosne i Hercegovine moraju otkloniti domaći političari. Evropa je to do sada bezbroj puta poručila. Bilo bi dobro kada bi oni iskoristili još uvijek dobru volju i ispruženu ruku Evropske unije.